sajmu turizma u Beogradu obeleženo 70 godina od osnivanja JUTE, Nacionalne asocijacije turističkih agencija. Dobrodošli u vašu svakodnevnu dozu putovanja, dobrodošli u Turizam na dlanu. Ministri turizma Srbije i Grčke Husein Memić i Olga Kefalojani sastali su se na Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu, na kojem je Grčka bila zemlja partner. Pored Međunarodnog sajma u Beogradu, Turistička organizacija Vojvodine učestvovala u isto vreme i na sajmu turizma u Budimpešti. Predstavile se lokalne turističke organizacije, a najavljena i Fruškogorska vinska šetnja zakazana za 8. jun. Kanjiža ima turističku ponudu koja je prava retkost. Cvetanje tijskog cveta je prirodni fenomen koji svake godine u junu privlači veliki broj turista. Magazin Forbes objavio listu od 4 ostrva koje se moraju posetiti u 2024. A na prvom mestu se našao Hvar. Tu se nalaze odlični restorani i barovi, noćni život je vrlo aktivan, a za one koji traže mir, tu su predivni pejzaži u unutrašnjosti. Otklanjanje zastoja na graničnim prijelazima na putu od Srbije do Grčke i omogućavanje integrisane elektronske naplate putarine kroz te dve zemlje bili bi podsticaj rasta turističkog prometa, ocenili su ministri turizma Srbije i Grčke. Oni su se sastali na Međunarodnom sajmu turizma na kojem je Grčka zemlja partner. Sastanku je prisustvovala i Marija Labović, direktorka Turističke organizacije Srbije. Prvog dana 45. Međunarodnog sajma turizma ovdje u Beogradu imali smo bilateralni sastanak sa delegacijom Grčke, njihova na čelu sa ministarkom turizma Grčke. Dosta toga je dogovoreno vezano za razmenu međusobnih iskustava, primjera dobre prakse i buduće saradnje. Napravili smo nekoliko dogovora vezano za zajedničke aktivnosti, a na prvom mestu u cilju smanjenja sive ekonomije, tako što ćemo razmeniti iskustva, a i nacrte propisa koji su već napravljeni i na nivou Evropske unije i na nivou Grčke. Očekuje se da će se kontinuirani rast dolazaka grčkih turista u Srbiju, koji je prošle godine bio 25%, nastaviti budući da Grčka spada u red zemalja iz kojih u Srbiju dolazi najviše turista. Ono što je nama jako važno je i dogovorili smo se vezano za međusobnu saradnju u promotivnim aktivnostima, s obzirom na to da su za nas turisti iz Grčke jako značajni i sve su češći gosti kako Beograda, tako i naših planinskih centara, na prvom mestu Kopaonika, tako da smo se dogovorili i vezano za tu razmenu kako bismo jedni drugima dodatno pomogli da imamo još veći turistički promet. Poznato je da puno naših sugrađana odlazi na odmor u Grčku, ali isto tako sve više turista iz Grčke dolazi u Srbiju, jer u ovom trenutku su na 12. mesto po broju noćenja među inostranim turistima. Ministarka turizma Grčke Olga Kefalojani pohvalila je rezultate Srbije u turizmu, imajući u vidu da se međunarodna turistička putovanja u svetu još nisu svuda oporavila od pada tokom pandemije. Turistička organizacija Vojvodine učestvovala je u saradnji sa Privrednom komorom Vojvodine na 46. Međunarodnom sajmu turizma u Tazasu, Budimpešti, proteklog vikenda. Pored Međunarodnog sajma u Beogradu, Turistička organizacija Vojvodine učestvovala je u isto vreme i na sajmu turizma u Budimpešti. Kako prenosi radiotelevizija Vojvodine, na zajedničkom štandu predstavile su se lokalne turističke organizacije kao i brojne pokrajinske firme, a naglasak je bio na najavi događaja Fruškogorska vinska šetnja, Fruška Walk and Wine, koja će se održati 8. juna. U okviru promocije turističke ponude Vojvodine u Mađarskoj u ambasadi Srbije u Budimpešti u subotu je organizovano Vojvođansko veče. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, turisti iz Mađarske su lane bili na 6. mestu po brojnosti među stranim turistima u Vojvodini. Vojvodinu je lane posetilo oko 21.500 turista iz Mađarske, što je za 3,5% više nego 2022.
U Kanjiži se poslednjih godina mnogo ulaže u razvoj turističkih potencijala i vidljivost opštine, kako u zemlji, tako i u susedstvu. Otvoren je turistički informacioni centar, a organizovani su i brojni programi. Kanjiža ima turističku ponudu koja je prava retkost. Cvetanje tiskog cveta je prirodni fenomen koji svake godine privlači najveći broj turista. Tada, obično u junu, na obalu Tise sjati se nekoliko hiljada zadivljenih posmatrača jedinstvene pojave. Obala Tise u Kanjiži je izuzetno dobro uređena i veliki broj meštana, ali i stanovnika iz okoline, ovamo dolaze da se rasklade i plivaju u reci. Tisa je jedan od turističkih dragulja o kome se vodi računa. Mi smo mala opština sa 20.000 stanovnika i važno nam je da iskoristimo mogućnosti koje nam pruža naš položaj, da smo na granici sa Evropskom unijom i želimo da budemo najlepše lice Srbije na samom njenom pragu, kaže za politiku Robert Fejstamer, predsjednik opštine Kanjiža. Opština Kanjiža je tranzitno područje za više stotina hiljada turista koji godišnje pređu kroz njenu teritoriju idući ka najfrekventnijem graničnom prelazu Horgoš. Magazin Forbes je objavio listu od 4 ostrva koja morate posetiti u 2024. godini, a na prvom mestu se našao Hvar. Tu se nalaze odlični restorani i barovi, noćni život je vrlo aktivan. Za one koji traže mir, tu su predivna priroda i rustikalni seoski pejzaži u unutrašnjosti, piše tu magazin. Na Hvaru je moguće upoznati bogatu istoriju i kulturu zemlje, uživati u poznatoj hvarskoj gastronomiji kao i odsesti u vrhunskim hotelima. Osim toga, ova destinacija je odlična za posetu tokom cele godine. Hvar ima topla leta i blage zime i spada u najsunčanija ostrva u Hrvatskoj sa više od 2800 sunčanih sati godišnje. Iako ga nazivaju ostrvom vina i lavande, Hvar ima izuzetno mirne zalive sa čistim morem. Do ovog ostrva se može doći sa kopna redovnim linijama iz Splita, Dubrovnika i drugih primorskih gradova. Najbolje vreme za posetu Hvaru je između maja i juna ili od septembra do oktobra, kada je toplo i sunčano, ali je na ostrvu manje gužve nego tokom vrhunca letnjih meseci jula i avgusta. Dodajmo da su se na listi našla još 3 ostrva iz Škotske, Italije i Islanda. Kolašin ove sezone nije imao ni jedan dan za skijanje, a turistički radnici konstatuju da je ovo najlošija sezona koju pamte. Nedostatak snega ozbiljno je uticao na prihode. Promet je u januaru manji za više od 80% u odnosu na prošlu godinu. Podaci za februar su još katastrofalni, zabeleženo je svega 5% prometa u odnosu na prošlu godinu. U budućnosti će biti ključno ulaganje u veštačko osnežavanje staza. Direktor skijališta Crne Gore Đuro Milošević se nada da će država pomoći da prebrode nastale probleme. Problem loše zimske sezone ne pogađa samo skijališta, već i vlasnike privatnog smeštaja, hotela, restorana i kafića. Milošević je kazao agenciji Mina da ceo Kolašin osjeća posledice kolapsa turizma. Zbog toga, po njegovim rečima, sledeću zimu ne treba čekati bez topova za veštački sneg. Vlasnici manjih hotela i privatnog smeštaja u Kolašinu kažu da su ove zime doslovno ostali bez gostiju. Vlasnik jednog hotela kaže da je zaželio zbog odluke da otvori hotel tokom zime, s obzirom na katastrofalne rezultate, jer nije bilo gotovo nikakvih poseta, čak ni tokom novogodišnjih praznika. U drugom delu emisije očekuju nas i ove teme. Na Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu tradicionalno posebno mesto imala i Crna Gora, kao jedna od omiljenih letnjih destinacija srpskih turista. Smeštajni kapaciteti u Neumu za letnju sezonu već sada popunjeni više od 80%. Problem i dalje radna snaga, ali se očekuje da sezona bude rekordna. Crna Gora, kao jedna od omiljenih letnjih destinacija srpskih turista, i ove godine je imala posebno mesto na Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu. Direktorka Nacionalne turističke organizacije Crne Gore Ana Marković-Tripković rekla je da je poseban izazov uvek biti nov na najznačajnijem sajmu turizma u regionu. Prema poslednjim podacima
podacima koje je objavio Nacionalni zavod za statistiku Crne Gore Monstat, prošle godine u Crnoj Gori turisti iz Srbije su u kolektivnom smeštaju oborili rekord iz 2019. čak za više od 50%, i činili su 14% u broju dolazaka i 18% u broju noćenja, što predstavlja pojedinačno najjače tržište kada je u pitanju kolektivni smeštaj. To je tako dugi niz godina u kontinuitetu. Mi smo za srpske turiste najprepoznatljiviji po Primorju i najviše dolaze tamo, ali smatram da bi trebalo da istraže i ostale delove Crne Gore, kazala je direktorka Nacionalne turističke organizacije Crne Gore. Sa druge strane imamo i najpre u regiji Boke, ali i u drugim delovima Crne Gore sve veći i veći broj luksuznih rezorta za one koji žele da uživaju i toj vrsti ponude, a ono što je od prošle godine zanimljivo, ko se nije vozio, definitivno je preporučujem, jeste žičara Kotor Lovćin, koja vas vodi sa 0 nadmorske visine na preko 1300 metara nadmorske visine za svega 11 minuta, i to je, mislim, najlepši način da se spoji more i planina, što je u stvari ta jedinstvena ponuda Crne Gore. Mnogi primorski gradovi su, kako je istakla direktorka, pripremili popuste od oko 20% na rani booking, odnosno rezervacije do 29. februara. Najveći niskotarifni avioprevoznik u Evropi, irski Ryanair, posle nešto duže pauze ponovo će od 15. marta leteti iz Niša za Stokholm. Ryanair će od 15. marta do kraja zimske sezone leteti na ovoj destinaciji svakog petka. Sletanje u Niš je u 21:20, a poletanje u 21:45. I nedeljom sletanje u 19:20, poletanje u 19:45. Odnosno od letnje sezone svakog ponedjeljka dolazak je u 19:55, odlazak u 20:20 i četvrtka u Niš se stiže u 8:45, iz Niša u 9:10 se poleće. Cene karata za ovu destinaciju se kreću već od 22,91 € i mogu se kupiti preko sajta ove aviokompanije, objavljuje sajt Fly for Niš. Karte se također mogu kupiti i u holu aerodromske zgrade Aerodroma Konstantin Veliki Niš, kao i ovlašćenim turističkim agencijama za prodaju aviokarata. Pored ove destinacije u ponudi će se naći i letovi do Beča, Malte i Krfa, i to od 2. juna. Smešteni kapaciteti u Neumu za letnju sezonu već su gotovo popunjeni. Problem je i dalje radna snaga. Sa tim problemom se suočava ne samo ovaj grad na moru, nego i zemlje u okruženju. Nedostatak radne snage je problem koji postaje vidljiv zadnjih nekoliko godina i problem koji će u budućnosti biti još veći, rekao je za Biznis.ba načelnik Neuma Dragan Jurković. Kapaciteti su već sada popunjeni više od 80%. Uz veliki broj hotela i ugostiteljskih objekata, Neum s nekoliko hiljada stanovnika ne može zadovoljiti potrebe svih objekata. Stoga su se neki hoteli posljednjih godina odlučili na dovođenje radne snage iz Nepala. Reč je o nekoliko čistačica i spremačica. Međutim, u hotelima su pretežno zaposleni domaći ljudi. Do pre par godina tu je radio veliki broj radnika iz ostatka Bosne i Hercegovine, no većina ih je uz hrvatske radne dozvole i bolje uslove otišla dalje, objašnjava vlasnik hotela Tomislav Lovrić. On je na kraju istakao da je Neum u posljednje vreme veliko gradilište i da se uveliko sprema sezona za koju se očekuje da će biti rekordna. Iz turističke zajednice Neuma, koja je formirana prošle godine, kažu da je za sada realizovan projekat sanacije Primorske ulice, koja je najbliža uz obalu, a planira se do početka sezone završetak šetališta od velikog parkinga do Grand hotela. Iako je tek februar i do letnje sezone ima još dovoljno vremena, poslodavci u državama u okruženju već su počeli da se pripremaju i okupljaju radnike. Za sada su najtraženiji kadrovi u ugostiteljstvu, i to na destinacijama gde je tokom turističke sezone radnik više uvek potreban: Hrvatska, Crna Gora i Grčka. Uslovi koje poslodavci nude veoma su slični, pa su gotovo bez razlike radnicima tokom sezone obezbeđeni smeštaj i ishrana, ali i sve što je potrebno za legalan rad radnika koji su iz Srbije, radna i boravišna dozvola. Zarade se razlikuju od vrste posla, radnog vremena i zemlje.
Najviše se traži kadar u ugostiteljstvu, kuvari, pomoćni kuvari, roštilj majstori, pizza majstori, sobarice, konobari. Kako piše Novosadski dnevnik, zarade su nešto više nego lani. U Crnoj Gori su nešto manje nego u Hrvatskoj. U Grčkoj se, kao i u Hrvatskoj, od ove godine lakše dobijaju boravišne i radne dozvole za sezonski angažman. U Grčkoj se mahom traži osoblje za rad u luksuznim hotelima na jugu ove zemlje, u Atini, na ostrvima. Plate i uslovi rada slični su kao u Hrvatskoj, a uz odgovarajuće kvalifikacije potrebno je i znanje jezika, među kojima se engleski podrazumeva. Najnovije informacije o vremenu stižu upravo do vas. Danas u Srbiji smena sunca i oblaka sa temperaturom do 20 stepeni. U Crnoj Gori malo do umereno oblačno i uglavnom suvo, najviša dnevna od 8 do 18. Promenljivo oblačno i relativno toplo u Severnoj Makedoniji, maksimalne temperature do 18 stepeni. U Bosni i Hercegovini umereno do pretežno oblačno vreme, najviša dnevna temperatura uglavnom između 11 i 19. Delimično sunčano u Hrvatskoj, posle podne je postupno na oblačenje, najviša dnevna između 11 i 18 stepeni Celzijusa. Sutra u Srbiji promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima. Slično vreme u Crnoj Gori i Severnoj Makedoniji. U utorak u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno, dok se u Hrvatskoj očekuje promenljivo oblačno sa sunčanim razdobljima. Ovdje se završava današnje putovanje. Hvala na druženju, vidimo se u narednom izdanju Turizma na dlan.